U svom prvom meču u okviru kvalifikacionog turnira treće grupe za UEFA regionalni kup za sezonu 2024-25, amaterska reprezentacija Fudbalskog saveza Vojvodine savladala je selekciju Severne Makedonije rezultatom 2:0. Strelci golova bili su kapiten Vlado Topić nakon kornera u 80. minutu i Milan Bačvanski u drugom minutu sudijske nadoknade. Kad se pobedi, utisci su naravno lepi, ali prošlo je u prvom poluvremenu odmjeravanje snaga, drugo poluvremenu smo došli do naše igre i što je rezultovalo sa dva pogotka. U startnih 11 fudbalera amaterske selekcije Fudbalskog saveza Vojvodine nalaze se i dva igrača klubova sa teritorije Staropazovačke opštine. Pored Stefana Kuburovića koji igra za Radnički iz Nove Pazove, nalazi se i Veljko Petrović koji brani mrežu Dunava iz Starih Banovaca. Rezultatom smo naravno svi zadovoljni, pobjeda je, krenuli smo sa 3 boda u ovaj turnir, što nam je bilo i vrlo bitno, jer prolazi samo prvi iz grupe. Utakmica je bila, ja mislim, zanimljiva i za gledanje, stvorili smo dosta šansi, možda smo mogli da damo i koji gol više. Pozadi smo se opet odbranili, nismo primili gol, što nam je isto važno zbog neke dalje statistike što se tiče turnira. To je to. Imali šansi, ali očekujete da završite na prvom mjestu u grupi? Verujemo u to. Verujemo samim tim i očekujemo. To nam je cilj. U naredna 2 kola amateri se sastaju sa ekipom Velsa kao i sa fudbalerima iz Slovačke.